Stručnjak instituta Tamižu Pančevu, master inženjer poljoprivrede Radmila Heraković, govorila je nedavno poljoprivrednicima iz Crepaje o zaštiti voća, pšenice i uljane repice. Obzirom da je aktualna pšenica u narednom periodu i ti ozimi usevi i pšenica i uljana repica, tema današnja moja će biti zaštita pšenice i na koji način se obavlja, kada se kreće sa zaštitom i šta je to najvažnije na šta treba obratiti pažnju u nekom narednom periodu. Ono što sa čim se sada susrećemo i što smo do sada u obilasku videli na pšenicama, to su neke bolesti, za sad ništa nije alarmantno, nikako još uvijek nije preporuka za bilo kakvim prskanjem, ali svakako treba uputiti poljoprivredne proizvođače na šta trebaju obratiti pažnju u narednom periodu i kada se kreće sa tom prvom zaštitom pšenice i uljene repice. Kada se ljudi obraćaju zaštitarima bilja u institutu Tamiš sa svojim problemima, evo šta im stručnjaci kazuju. Uglavnom u sezoni, što se naš zaštitara tiče, uglavnom u sezoni imamo najviše poziva i dolazaka i obilazaka što se tiče i ratarskih useva i voćarskih useva i povrtarskih naravno. Šta je to što ih muči? Uglavnom su vezano za preparate. Da li mogu da kombinuju ovaj sa onim i šta se dešava sada? Pojavilo mi se nešto mi jede pšenicu, nestaje pšenica i tako dalje. Tako da su to uglavnom neki slučajevi iz godine u godinu koje se ili ponavljaju što se tiče korovske flore ili neki novi insekti koji su se pojavili ili su se, odnosno bili tu, ali su se prenamnožili, pa prosto oni sad ne znaju na koji način da se suzbijaju, koji preparat kada sme da se koristi, kakva je karenca tih preparata i tako dalje i tako dalje. Tako da su to uglavnom teme i pitanja neka koja dobijemo od poljoprivrednih proizvođača. Naravno, trudimo se da uvijek izađemo u susret i da dođemo na lice mesta, da vidimo kakva je zaista situacija, pa tek onda da dajemo odgovor. Telefonom se uglavnom ne dajemo konkretno to i to koristi, znači prvo je bitno da vidimo to šta je, da li je to insekt, bolest ili nešto drugo, pa tek onda da damo preporuku. A šta savjetuje Radmila Heraković voćarima? Kako zaštititi voće? Zaštita voća svakako počinje u narednom periodu i svi voćari znaju da početak sezone pa i kraj sezone počinje sa tretmanom bakra i u ovom nekom periodu ide kombinacija nekih mineralnih ulja i nekih drugih preparata za zavisnosti od voćarske kulture, ali uglavnom kažem voćarska sezona uvijek počinje sa bakarnim preparatima i onda u toku sezone se dalje prate opet u zavisnosti od voćne vrste šta je to aktuelno i šta je prvo što se, da kažemo, suzbija i koje su to fungicidi ili insekticidi koji se koriste.